da će u narednom periodu grad na adekvatan način podržati klubove koji su to u prethodnom periodu rezultatima zavredili. Najbolja potvrda je podrška Atletskom klubu Radnički prilikom angažovanja 23-godišnjeg reprezentativca Srbije Emira Bekrića. Prema rečima gradonačelnika Kragujevca Radomira Nikolića, Bekrićev dolazak mogao bi da bude od presudnog značaja da klub dosegne visoke domete i u evropskim razmerama. Oni su pitali je li izvodljivo da grad pomogne Atletski klub ove godine. Rekli su kakve planove imaju. Grad je apsolutno raspoložen. Mi ove godine napadamo Evropu. Vidim da su ambicije kluba ozbiljne. Govori se o nekoj evropskoj medalji. Sa ovakvim sastavom, sa Emirom u sastavu, mislim da to jeste realno. Bekriću je kao članu Partizana dva puta izmakla titula ekipnog šampiona baš u duelima sa njegovim sadašnjim klubom. Dolaskom u Radnički moći će da se naredne godine takmiči u kupu šampiona, a i da ostvari to što u prethodnom klubu nije uspeo. San jednog sportista je da u svojoj sportskoj karijeri dostigne neke vrhuće i osvoji neka odličja o kojima je od uvek sanjao. Jedna od mojih ambicija jeste upravo osvajanje kupa evropskih šampiona. Imao sam tu čast da već 4-5 godina učestvujem na tom šampionatu, ali nisam imao tu čast da podignem i taj pehar. Moj dolazak u Radnički iz Kragujevca ima više razloga. Prvi jeste da ga pojačam i jedan od također glavnih razloga je da pokrenem timski duh i da motivišem momke da budu još bolji i još uspešniji. Dolazak Bekrića neće samo u rezultatskom smislu biti od značaja za klub, već će, nadaju se u Radničkom, uticati da veliki broj mladih bavljenje sportom započne baš u Atletskom klubu. Svakako svesni su da su se njegovim angažovanjem stekli uslovi za velika dela. Veoma smo svesni i ponosni što se on odlučio na taj korak da dođe da pojača naš klub i verujem da ćemo sa njim u našem sastavu, ali i sa svim ostalim atletičarima, pogotovo onim koji su ponikli u našim redovima u zbirana pojačanja, doći do tog cilja, osvojiti prvo mesto najpre na B grupi Kupa evropskih šampiona, a potom plan je da recimo za nekih 3 godine, kako gledamo, da osvojimo i tu samu titulu evropskih šampiona u konkurenciji 8 najboljih klubova Evrope. Koliko u ovom trenutku Atletski klub Radnički zaista ima moćan sastav, najbolja potvrda bit će rezultati koje će u maju ostvariti u grupi B Kupa šampiona. Samo jedno od prva dva mesta doneće plasman u elitu.